Ovo je peti festival koji organizujemo. Inače, organizacija ovog festivala tradicionalno je u maju, međutim, zbog aktualne situacije kako smo imali ovog proleća, festival smo pomerili za početak septembra. Međutim, evo, stekli su se uslovi da možemo organizovati ovaj festival. Biće organizovan napolju, na otvorenom, sa ograničenim brojem učesnika, isto tako i publike. Ovim putem bih zamolila publiku, isto kao i učesnike, da se pridržavaju određenih mera, da ponesu svoje zaštitne maske i da uživaju u lepoj slovačkoj narodnoj pesmi. Inače, na ovom festivalu ove godine je prijavljeno 15 učesnika, 14 devojčica i jedan dečak iz Stare Pazove, Erdevika, Ljube, Luga i Šida. Festival je revijalnog karaktera i zapravo je priprema, na neki način priprema ovih mladih solista za festivale koji se održavaju u Vojvodini, a na kojima se kasnije takmiče.